Pratite vesti radio televizije Mlava. U utorak 6. novembra predsjednik Skupštine opštine Petrovac na Mlavi, Milan Čećimović, održao je konferenciju za medije povodom raspisivanja javnih poziva za poljoprivrednike sa teritorije opštine za dodelu bespovratnih sredstava. U ovom trenutku najvažnija stvar koju mogu da kažem jeste da je opština Petrovac na Mlavi raspisala dva javna poziva iz oblasti poljoprivrede. Prvi javni poziv jeste u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i tiče se dodele nepovratnih sredstava, odnosno dodele veštačkog đubriva KAN-27 našim poljoprivrednim proizvođačima koji su registrovani, imaju registrovana gazdinstva, a bave se voćarstvom. Oni svoje prijave mogu da podnesu na pisarnici opštine Petrovac na Mlavi. Rok je do 20. novembra. Mi smo pripremili obrasce koji ih čekaju na pisarnici i svu pomoć oko popunjavanja tih obrazaca mogu da zatraže kod referenta za poljoprivredu u broju 26 u opštinskoj upravi. Drugi javni poziv tiče se dodele nepovratnih sredstava u oblasti poljoprivrede za fizičku imovinu naših poljoprivrednika iz takođe oblasti voćarstva. Iznos predviđenih sredstava je 500.000 i taj rok je do 12. novembra. Vesti. U sredu 7. novembra u prostorijama Crvenog krsta u Petrovcu na Mlavi biće održana redovna mesečna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Tim povodom sekretar Crvenog krsta Petrovac na Mlavi, Moma Stanimirović, pozove sve građane koji su u mogućnosti da dođu i daju krv. I ovoga puta učešće će uzeti fudbaleri i stručni štab fudbalskog kluba Sloga 33 Petrovac na Mlavi. I pozivam sve naše dosadašnje davaoce koji mogu i nove koji su raspoloženi da se pridruže našoj akciji koja će, još jednom da ponovim, biti od 9 do 15 časova. Vesti. U Češljevoj bari opština Veliko Gradište u toku su završeni radovi na izgradnji crkve Svete Trojice. Temelji za crkvu postavljeni su 2016. godine. Pored izgradnje crkve, adaptiran je i saniran dom kulture u naselju, a radilo se i na putnoj infrastrukturi. U petak 2. novembra ovu uspešnu mesnu zajednicu posjetio je predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić, koji je istakao da je upravo ova mesna zajednica primjer dobre prakse. Kada ima domaćina u kući, kada se ljudi ponašaju domaćinski, onda to i daje rezultata. Ovo je primjer dobre prakse. Mi u 25 sela koliko ima opština Veliko Gradište i sam grad Veliko Gradište, u većini sela imamo dobre ljude za predsjednike mesne zajednice, ali ovo selo prednjače u zadnjih evo dve godine. Zato su ove godine i dobili opštinsko priznanje, opštinsku nagradu za dan opštine. I napravi da se jedan sklop okolnosti, jedna dobra ekipa vodi ovo selo i oni su uradili nekoliko ključnih aktivnosti. Ta opštinska nagrada nam mnogo znači. S jedne strane nam je lepo što su dodelili nama, a s druge strane ta opštinska nagrada nas natera da još više radimo, još ispravniji budemo. Najveći deo sredstava za izgradnju crkve sakupljen je od meštana Češljeve bare koji žive i rade u inostranstvu. Jedan od organizatora je Goran Ristić, poznati kao Gogi Rista, koji je naglasio da je akcija tekla u pozitivnom smeru i da su se za kratko vreme prikupila potrebna sredstva. Obavestio sve naše građane, no ljudi su to videli, odazvali se i onda smo krenuli prvi sastanak u Beču. To je bilo prvi korak naš koji smo tamo krenuli. Jeste sami videli šta sve nedostaje i na čemu sve treba da se radi upravo ovdje u Češljevoj bari? Da, upravo tako. Vesti. U Centru kreativnog stvaralaštva Enter u Požarevcu u subotu 3. novembra održana je audicija radionice za medije Oficina za Braničevski okrug za sve kreativne, mlade i talentovane ljude koji svoju budućnost vide u medijima. Za mentorsku podršku zadužene su Sanja Marinković i Vesna Dedić. Sanja Marinković je pre početka same audicije predstavila radionicu za medije Oficina
i istakla da radionica uspešno radi već 11 godina. Radionica, oficina postoji evo već od 2007. godine, dakle 11 godina, i radionica je namenjena svima koji žele da otkriju možda neke svoje talente koje imaju vezane su pre svega za medije, da nauče nešto novo, pre svega kada je reč o praktičnom radu na televiziji. Vesna Dedić je istakla da se ova radionica po mnogo čemu razlikuje od drugih radionica slične tematike. Radionica za medije oficina je sad posle 11 godina, možemo reći, najuspešnija škola, radionica novinarstva na ovim prostorima. Kroz radionicu je prošlo nekoliko stotina, već sad možemo reći i preko 1000 polaznika, i ne postoji ni jedna beogradska redakcija, bilo da je reč o novinama, radio stanici, televiziji i tako dalje, da tamo nisu ne samo novinari, voditelji, već urednici, pa čak i šefovi kabineta, PR agencija, naši bivši učenici. Vesti, vesti. U subotu 3. novembra na stadionu Sloge 33 odigrana je utakmica 12. kola Srpske lige Zapad. Domaćini su rezultatom 1:0 savladali ekipu Poleta iz Ljubića. Pa mislim da su najvrednija 3 boda. Nismo igrali kao pred prošle dve utakmice, međutim to je u ovoj ligi jako teško, nema ekipe, izjednačena je liga koja može da drži kontinuitet. Mislim da smo bili bolji u prvom poluvremenu i imali smo 3-4 dobre prilike pored postignutog gola da možda tu utakmicu i rešimo. Vesti, vesti. Stamnički Rudar u nedelju 4. novembra na svom terenu savladao je ekipu OFK Napredak iz Markovca. U utakmici 11. kola Podunavsko-Šumadijske zone, konačan rezultat Rudar Stamnica OFK Napredak Markovac 1:0. Danas je jedna izuzetno teška utakmica, po jako lošem terenu, jako lošem vremenu, od igre skoro ništa nije bilo. Moram da kažem da moja ekipa nije ušla dobro u meč. Mi smo ispražnjeni posle dve teške utakmice, odnosno izgubljene utakmice u Rabrovu i kupa koju smo vrlo teško dobili u Velikom Lavlu. Nisam ni ja sam, ni ekipa nije bila danas na svom nivou. Vesti, vesti. 20. sednica Skupštine opštine Malo Crniće održana je u petak 2. novembra. Na dnevnom redu bilo je 14 tačaka. U svojoj izjavi za mediji predsjednica Skupštine opštine Malo Crniće Goranka Stević istakla je važnost 7. tačke dnevnog reda koja se odnosi na preškolsku ustanovu 14. oktobar. I sama diskusija je vodila u tom pravcu, što je, moram i to da istaknem, sam predsjednik opštine na svečanoj sednici Skupštine opštine koja je bila povodom dana opštine izneo u svom izlaganju pred prepunom salom u Fedrasa i u svom govoru istakao da smo 72 miliona dinara izdvojili za naše obrazovanje, za kako 4 matične škole, tako i preškolsku ustanovu. To moramo da priznamo, s obzirom na naš veoma skroman budžet i mali budžet, da 72 miliona nisu beznačajna sredstva, već znatna sredstva, što ne znamo da li ćemo moći da učinimo i u toku ove godine. Moramo da se pohvalimo time da smo uradili projekat koji je nekoliko puta izgovoren danas za današnjom govornicom, projekat za izgradnju novog vrtića. Veliki napori su se ulagali da omogućimo prostor i da se nijedno dete ne vrati, da bude primljeno u vrtić, iako nema uslova ni mesta za to, i da dođu deca pod okrilje naših vaspitačica, gde će da se druže sa decom i da ostvaraju sva svoja dečija prava i samim tim budu predstavljene nama i uđu u društvenu organizaciju. Vesti, vesti. U organizaciji Udruženja građana Žanka Stokić u okviru pratećih programa ovogodišnjih 17. tradicionalnih pozorišnih svečanosti Žanki u čast, koja je sinoć završena u Rabrovu, održana je promocija nove knjige Filipa Grbića Prelest, dobitnika nagrade Miloš Crnjanski, za njegov prvi roman Ruminacije o predstojećoj katastrofi. Vesti, vesti. Jedna od 32 lokalne samouprave iz Srbije koja je dobila sredstva iz programa EU Proje i opština Golubac. Za realizaciju projekta rekonstrukcije i izgradnju sportskih terena u Golubcu, ova podunavska opština iz ovog programa dobila je 102.000 evra. Opširnije izdanje vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju vesti na svakih sat vremena.